Inače, sajam je jedna od vrlo transparentnih mera aktivne politike zapošljavanja, koja se organizuje sa ciljem uspostavljanja direktnog kontakta između nezaposlenih i poslodavaca. S jedne strane, prednost sajma za nezaposlena lica jeste da direktno predaju svoj CV, da predstave svoje profesionalne karakteristike, obave intervju i na kraju krajeva uspostave prvi neki kontakt sa poslodavcima koji mogu kasnije da nadograđuju i usavršavaju. Za poslodavce sajam je prilika da predstave svoju firmu, uslove rada u svojoj firmi, potencijalnu zaradu, mogućnosti za napredovanje itd. i u svakom slučaju da obave na jednom mestu veći broj kvalitetnih intervjua kako bi mogli kasnije da formiraju svoju listu potencijalnih radnika. Na ovaj sajam svoje učešće registrovalo je 33 poslodavaca i iskazalo potrebu za više od 300 novih radnika. Ja bih samo navela i pomenula neke veće poslodavce koji će biti na sajmu, kao što su Tigar AD, zatim Emirolio, tu je Mustang i Marmil, zatim Gali, Pirotex Triko, svakako tu će sa svojim štandom biti i Vojska Srbije. Interesantno je da ovog puta veće interesovanje je za zapošljavanjem i radnika mlekarske struke i prehrambene struke, zavisno od stepena stručne spreme, odnosno od četvrtog stepena pa naviše. U potražnji su i tehnolozi iz ove branše. Svakako treba napomenuti da su tu dve mlekare iz Niša, kao što je Milk House i Rosica, zatim Kuč Company iz Kragujevca i jedna nova mlekara koja tek počinje da radi u Pirotu i pokreće svoju proizvodnju u narednih par meseci. Interesantno je da je na sajmu i firma iz Subotice koja posluje već 130 godina i bavi se proizvodnjom servisiranja šinskih vozila. Na sajmu će biti Pirotex Triko. Njegovo prisustvo je interesantno, pogotovo što je reč o preduzeću koje se bavi profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem osoba sa invaliditetom, a u planu je da do kraja godine, eventualno početkom naredne, se organizuje obuka za osobe sa invaliditetom i to za pomoćnika ćilimara i za preradu granulata. Sama lista poslodavaca govori o tome kakva je potražnja za radnom snagom. Svakako najveća je potražnja za radnicima tekstilne struke, pre svega za šivačima, zatim za radnicima mašinske struke i obrade metala, postoji potražnja i za građevinskim radnicima, za trgovcima, ekonomskim tehničarima, administratorima, radnicima saobraćajne struke itd. Postoji potražnja za radnicima bez kvalifikacija i sa niskom kvalifikacijom u oblasti komunalnih usluga i sl. Svaki sajam ima svoje tri faze. Prva faza se sastoji u planiranju i organizaciji sajma, druga faza je njegovo samoodržavanje i treća faza je praćenje efekata održavanja ovih sajmova. Pa bih ja napomenula da su efekti zaista zadovoljavajući s obzirom da se kreću u raspon od 35 do 38% direktnog zadovoljenja potreba poslodavaca koji izađu na sajam. Primjera radi, nakon prolećnog sajma koji smo održali u aprilu mjesecu ove godine, 123 lica je došlo do svog zaposlenja kod poslodavaca sa sajma. I još jednom otvoren poziv da sva nezaposlena lica i tražioci zaposlenja, oni koji traže promenu svog zaposlenja, posete sajam zapošljavanja u četvrtak 25. oktobra sa početkom u 11 sati u sali Gazela. Samo jedan, uslovno rečeno, savjet da mogu pre sajma da se obrate našim savjetnicima na infopultu filijalu u Pirotu i da se informišu detaljnije o listi poslodavaca i o iskazanim potrebama.